Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je Hronika Hercegovine. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Bilečki profesori protestuju zbog ukidanja dva odjeljenja gimnazije. Novo ruho Nevesinskog i Gatačkog doma zdravlja. Obilježen dan opštine Gacko i 76. godišnjica ustanka na Brljevu. Naknada za održavanje grobnih mjesta, namet ili potreba. Divlje jagode na ovogodišnjem Lipa Festu. Profesori i učenici srednjoškolskog centra Golub Kureš održali su jednočasovni štrajk upozorenja da bi skrenuli pažnju javnosti na odluku ministarstva da u ovoj ustanovi ukine dva odjeljenja gimnazije. Za njih je ovo još jedan primjer kako politika urušava sistem obrazovanja. Građani Bileće stali su rame uz rame sa učenicima i profesorima srednjoškolskog centra Golub Kureš u namjeri da se, kako kažu, suprotstave odluci ministarstva o ukidanju dva odjeljenja gimnazije koja je već 70 godina rasadnik bilećkih intelektualaca. Jednočasovna obustava nastave samo je upozorenje da će, ukoliko ministarstvo ne promijeni odluku i ne odgovori na njihove zahtjeve, od 15. juna stupiti u generalni štrajk. Zašto je ministarstvo donijelo ovakvu odluku, za profesore dodaju velika misterija. U toj analizi moglo se utvrditi sljedeće, da je ministarstvo po pitanju Bilečke gimnazije napravilo jednu veliku anomaliju. Tu se vidi jedna nepravilnost u njihovom radu. To nas je navelo na zaključak da je neko izvršio veliki pritisak na ministarstvo i da je ministarstvo dakle izneverio svoju praksu rada i analize godišnjih plana upisa u škole. Jednoglasni smo, dakle imamo veliku podršku profesora, svi smo tu i drago mi je danas ste vidjeli podršku roditelja i predstavnika opštine i samih učenika devetih razreda koji su bili prisutni ovdje danas. Dakle, svima je stalo da se sačuva Bilečka gimnazija. Profesor matematike Ljubo Boljanović priča da za 36 godina koliko radi u ovoj školi nije doživio da se ministarstvo oglušio zahtjev školskog odbora i lokalne zajednice koji su ove godine bili u potpunosti saglasni oko upisne politike. Ja ovdje radim punih 37 godina i najstariji sam po stažu u ovoj školi. Ovo je prvi put da se desi da usaglase plan upisa školski odbor i lokalna zajednica i da se promijeni i za malo, a ne ovakva drastična promjena da se uradi. Zato je čudno taj razlog i zašto se to radi. Znači, to je atak očigledno protiv svih interesa ovog grada. Evo, ja sam roditelj učenika koji završava sad osnovnu školu ovdje u školi Petar Petrović Njegoši koja je đak generacije. U cijeloj ovoj priči, osim što će veliki broj profesora ostati bez norme i na posljedku i bez posla, u mnogome će ispaštati učenici i roditelji, jer u jednom odjeljenju se ne može naći mjesto za 54 odlikaša, koliko ih trenutno ima u završnim razredima dvije osnovne škole. Pa će odlični učenici sa svojih 14 godina biti primorani napustiti svoj grad i obrazovanje tražiti u nekom od susjednih opština ili gradova. Veliki broj odličnih učenika, to je uzrast od 14 godina, morat će da putuje da li u Trebinje, da li u Gacko, gdje već roditelji da se izlažu trošku, bezbjednost djece i tako dalje. Znači, ne mogu u svom gradu, oni odlični učenici, svi ne mogu da završe svoje školovanje ovdje u gimnaziji. U svojoj situaciji dalje izostaje podrška direktora srednje škole Zdravke Milićević, koja ni ovoga puta nije stala pred naše kamere. Zašto izostaje njen stav, pitaju se i profesori. Kako da riješimo ovu problematiku? Ja sada trenutno, oprostite, mogu da se sjetim samo jednog odgovora. Parafraziram, evo i ja zovem ministarstvo, pa se niko nešto ne javlja, taman kao da su svi na godišnjem odmoru. Ja sam to shvatio kao šalu i to šalu koja je vrlo neprilična u ovako teškoj situaciji. Bilo kako bilo, direktorka je na oglasnu tablu okačila konkurs za upis učenika koji dva odjeljenja gimnazije mijenja za jedno odjeljenje tekstilne škole, za koju, tvrde profesori, škola nema adekvatan nastavni kadar. A u prošlosti je, dodaju, bilo slučajeva da učenici nisu željeli da se upišu u tekstilnu školu. Za rekonstrukciju Gatačkog doma zdravlja utrošeno je 430.000 konvertibilnih maraka. Nadležno ministarstvo je izdvojilo 70% sredstava, dok je opština Gacko dala ostatak. Svečanu vrpcu presjekao ministar Dragan Bogdanić.
Presjecanjem crvene vrpce u Gacku je danas ozvaničen završetak radova na rekonstrukciji i adaptaciji doma zdravlja. Adaptirano je 5 ambulanti porodične medicine, a stigla je i nova oprema. Sve zajedno će dovesti do poboljšanja primarne zdravstvene zaštite, ističe direktorica Gatačkog doma zdravlja Vera Tepavčević. Cilj naše profesije je upravo da se pruži najkvalitetnija medicinska usluga za naše osiguranike i Ministarstvo zdravlja i opština Gacku su se potrudili da ulože sredstva kako bi se smanjili redovi čekanja, kako bi pacijenti bili zadovoljni i kako bi prije stizali do usluge i ne bi puno čekali na uslugu. Vrijednost radova je 430.000 konvertibilnih maraka, 70% je finansiralo resorno ministarstvo, a opština Gacko 30%. Podići zdravstvenu zaštitu na veći nivo, zajednički je cilj opštine i ministarstva. Ovo ovako na prvi pogled izgleda dobro, izgleda novo i nadam se da će tako i nastaviti da se dobro održava i da stanovništvo ove opštine ima jedan dobar dom zdravlja, koji pored zgrade i ovih opremljenih ambulanti, kao što je direktorica rekla, treba i kvalitetan ljekarski kadar. U Ženju imamo 3 bolnice, Fočane, Vesinje i Trebinje. Ambicija je da baš za svašta ljudi kao pacijenti ne idu, da ovdje, ajde da kažem, tu dijagnostiku podignemo na nešto veći nivo, s obzirom da ova zdravstvena ustanova ima 10 ljekara, ona ima već ovdje i specijaliste u svom sastavu. Samo zajedničkim naporima može se riješiti i problem milionskih dugovanja sa kojima se suočava većina zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj, pa i Gatački dom zdravlja. Ministar je upoznat sa problemima u zdravstvu, tako da mislim da će u narednom periodu se pozabaviti sa tim problemima zajedno sa načelnicima opština, direktorima domova zdravlja i da ćemo zajedničkim snagama uspjeti da riješimo problem zdravstva Republike Srpske. Vi ste rekli da što se tiče ukupnog fonda zdravstva i opštinskih budžeta, da je to sad nedostatno za finansiranje svih rashoda koje imaju domove zdravlja i bolnice u nekom budućem vremenu. Očigledno će se morati naći rješenje, s obzirom da zdravstvene ustanove već duži period ne plaćaju porez doprinose, ali evo mislim da ćemo u jednoj zajedničkoj akciji naći rješenje. Radove na rekonstrukciji i adaptaciji Gatačkog doma zdravlja izvodilo je preduzeće Antikorozija Gacko. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić u Nevesinju je ozvaničio završetak adaptacije i reorganizacije objekta Doma zdravlja, u koji je uloženo 689.000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo zdravlja je obezbijedilo 70% sredstava, dok je opština Nevesinje izdvojila 30%. Ministar Bogdanić je naglasio da su renoviranjem objekta obezbijeđeni mnogo bolji uslovi za rad zdravstvenih radnika i liječenje pacijenata. On je izrazio očekivanje da će u ovakvim uslovima primarna zdravstvena zaštita biti kvalitetna i dostupna svakom pacijentu. Načelnik opštine Milenko Avdalović izrazio je zahvalnost Vladi Republike Srpske, koja je nakon završetka nove bolnice značajna sredstva izdvojila i za rekonstrukciju i opremanje doma zdravlja. Nevesinje je razuđena opština, pa je ekipama porodične medicine bio veliki problem da organizuju primarnu zdravstvenu zaštitu, rekao je Avdalović, dodajući da su uslovi za smještaj pacijenata odlični i da sada od ljekara i medicinskog osoblja zavisi da li će pacijenti biti zadovoljni. Vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja Žarko Taminđija naglasio je da su nakon rekonstrukcije ambulante porodične medicine smještene u komforan objekat sa obezbijeđenim higijenskim uslovima i toplotnom izolacijom. Pored toga, ambulante su opremljene i adekvatno medicinskom i nemedicinskom opremom, tako da će sada zdravstvena zaštita u Nevesinju biti podignuta na mnogo veći nivo. Pored nove bolnice, Nevesinje sada ima još jednu modernu, savremenu, opremljenu zdravstvenu ustanovu. Stari objekat Doma zdravlja je sagrađen 60. godina i od tada nije doživio značajniju sanaciju. Zdravstveni radnici su lagali mnogo truda da nadomjeste neuslovnost prostorija. U posljednjem otadžbinskom ratu ovdje je bila smještena i ratna bolnica, a do prije 3 godine i opšta bolnica, i sada je konačno došao dan za otvaranje nove stranice u razvoju zdravstvenog sektora u Nevesinju. Dan opštine Gacko i 76. godišnjica Hercegovačkog ustanka u Drugom svjetskom ratu obilježena je u selu Brljevo. Parastosu i polaganju cvijeća prethodilo je tradicionalno iznošenje srpske zastave na brdo Gat. Proslavu dana opštine uveličali su predstavnici opštinske vlasti, boračke organizacije i mnogi drugi.
Srpska zastava i ovog 6. juna zaviorila se na Brdugat. Tragom ustanika 20 odvažnih mladića koračalo je ka uzvišenju, sa koga su se njihovi preci na ovaj dan 41. godine oduprli u ustaškoj čizmi. Ova zastava simboliše poštovanje koje iskazujemo prema našim precima, koji su iznijeli zastavu i koji su se oduprli zajedno su sa svojim sveštenikom, Radovicom Perišićem, zajedno i složno su suprotstavili se neprijatelju, odnosno tadašnjoj NDH. Nisu dozvolili na ove prostore da dođe ustaška čizma i da gazi njihove njive. Ovo je prve godine da izlazi na gat, to sam učio svog oca izlazi svake godine. Podizanjem zastave na gatu počela je proslava dana opštine Gacko. Nakon parastusa cvijeće na spomenik popu Radojici Perišiću i junskim ustanicima položili su predstavnici boračke organizacije Ravnogorskog pokreta Lijevče polja i opštine Gacko na čelu sa načelnikom Milanom Radmilovićem. Po najznačajnijem datumu koji mislimo da se desio u istoriji Srba u opštini Gacko, znači odbrana od nezavisne države Hrvatske, od ustaša, ustaškog pokreta, fašističkih, italijanskih, njemačkih i svih mogućih okupatora Drugog svjetskog rata. Za opštinu Gacko i mjesnu zajednicu Brljevo ovaj dan ne znači samo obilježavanje dana opštine, već proslavu slobode i jedinstva našeg naroda, istakao je predsjednik mjesne zajednice Obre Nikolić. Ovaj dan, kako za mjesnu zajednicu Brljevo, tako i za opštinu je jedan veliki dan, dan za sjećanje, poštovanje i pamćenje, dan kada treba da zaboravimo na sve nesuglasice, podjele, da budemo jedinstveni, jer znamo do čega nas je podjela dovela, do čega sloga jedinstva. Naš narod je, kao i u Drugom svjetskom ratu i ovom posljednjem, etiketiran kao zločinački i genocidni. Ovaj dan je dokaz da su istina i pravda spore, ali dostižne. Očigledno je da određeni centri moći i oni koji odlučuju o mnogim stvarima u svijetu, u Europi, ne trpe slobodarske tradicije, slobodarske narode, one narode koje ne trpe ropstvo, koje ne prihvataju tuđe okupacije, odnosno nametnuta nekakva rješenja, i zbog toga upravo slede i ovakvi jedni procesi gdje se čitavo naše rukovodstvo je optuženo bez i jednog jedinog valjanog dokaza za ono što tužilaštvo tvrdi. Proslavi dana opštine prisustvovali su i predstavnici rukovodstva rudnika i termoelektrane Gacko, načelnik opštine Bileća, narodni poslanik Vukota Govedarica, te potomci, mještani i poštovaoci. Obilježavanju dana opštine Gacko prisustvovao je i predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić, koji je ovom prilikom dodijelio zlatnu značku i povelju majci heroja Dušana i Milana Tepavčevića. Braća blizanci Dušan i Milan Tepavčević svoje živote položili su u temelje Republike Srpske. Njihova žrtva je velika, a bol majke nepresušna. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić majki heroja Stanojki Tepavčević uručio je najveće priznanje Boračke organizacije, zlatnu značku i povelju. Boračke organizacije, znači nas boraca, to je zlatna značka Boračke organizacije, i prema našoj odluci predsjedništva, vi ste prva majka koja dobije ovo priznanje. Eto. Hvala. Ovo priznanje Boračka organizacija Republike Srpske uručuje po prvi put i ova činjenica sama po sebi govori da se radi o dvojici najčasnijih srpskih junaka. Moji saborci od prvog do zadnjeg dana bili smo u istoj drugoj četi, druga četa prvog gatačkog bataljona. I upravo smo sad govorili, malo evocirajući uspomene o njima, zapravo jednoglasno postoji mišljenje da su to rijetki i ljudi, i borci, i junaci, sportisti, zdravog duha, odgojeni u patriotskoj porodici, gdje su zapravo iz ove kuće, to znaju i stariji, a da znaju i mlađi, da su oni samo pošli tragovima svojih predaka. I u prošlom, nažalost, ratu, ista sudbina je zadesila ovaj dom. Znači, eto, i njih isto tako, i ono što ostaje nama saborcima je da činimo vječni pomen i da se uvijek, ne samo ovim prigodama,
sjećamo takih boraca. Prema Ilićevim rječima, dužnost opštine Gacko, ali i cijele Republike Srpske, je sačuvati uspomenu na Dušana i Milana Tepavčevića, i to kroz ime nekog značajnog objekta. Ako bi sačuvali ime na tu braću, da neka od značajnih ulica i od nekih značajnih objekata koji se bude u budućnosti radio u gradu, da ponese ime braće Tepavčevića, kako bi i mlađe generacije o njima učili i kako ne bi otišli u zaborav. Mi ćemo ići sa predlogom prema Skupštini opštine sa jednim od takvih predloga i sad je načelnik rekao da će to svakako biti prihvaćeno, ako Bog da. Milan Tepavčević poginuo je 9. juna 1993. godine na Bandijerci, a njegov brat Dušan 27. novembra 1994. godine na Visočici. U trebinjskim grobljima do sada nije bilo nikakvog reda. Svako je svoje porodične grobnice čistio i uređivao kako njemu odgovara. Ipak tome je došao kraj. Skupština grada donijela je odluku o grobljima i pogrebnoj djelatnosti, koja između ostalog podrazumijeva i plaćanje naknade za održavanje grobnih mjesta. Njenu visinu odredit će komunalno preduzeće. Na posljednjem zasjedanju Skupštine grada Trebinja odbornici su usvojili odluku o grobljima i pogrebnoj djelatnosti, koja podrazumijeva između ostalog i plaćanje godišnje naknade za održavanje grobnih mjesta. Koliko će ona iznositi, odredit će komunalno preduzeće. Kažu da će biti otprilike na nivou drugih opština i gradova u Republici Srpskoj. U Bileći je naknada za tip 1 19,90, a tip 2 29,90 na godišnjem nivou. Ta odluka je dobra iz više razloga, možemo da uredimo groblje, da očistimo, da sredimo također, da se zna koji zasad i cvijeća i stabala se sade. Međutim, to do sad ništa nije bilo uređeno i svaki je radio na svoju ruku. Trenutno ne mogu da kažemo cijene, ali cijena se kreće u Republici Srpskoj od 20 konvertibilnih maraka do 40. O cijeni koju predloži komunalno preduzeće odlučivaće odbornici grada Trebinja, a kad sve prođe proceduru stvorit će se uslovi da se stavi tačka na prilično neuređenu oblast, tako bar kažu u Odjeljenju za stambeno-komunalne poslove grada Trebinja. Poenta je regulisati ono što je do sad bilo neregulisano i u oblasti cijena i održavanja i načina naplate. Javno preduzeće, AD komunalno preduzeće upravlja s grobima i sad donošenjem ove odluke i onda donošenjem naknadno cjenovnika i tarifa o sveme tome bit će mnogo jednostavnije i bit će mnogo definisaniji odnosi između onoga ko upravlja grad Trebinje i onoga ko daje tu uslugu komunalno preduzeće. Tako da će i građani ono što je poenta imati svakako preciznije uslove i bolju uslugu i kvalitetniju vezano i za tu djelatnost. Ovo nije nikakva novina. Naknada za održavanje grobnih mjesta plaća se i u drugim hercegovačkim opštinama, poručuju iz komunalnog preduzeća. Ipak odluka nije dobila podršku gradske opozicije. Smatraju da se radi o još jednom nametu građanima. Izričiti su, groblje je i do sada uređivano i to novcem koji je izdvajan iz gradskog budžeta. Grad Trebinje iz budžeta dovoljno izdvaja sredstava preduzeću nadležnom za održavanje javnih površina, dovoljno sredstava i da to jednostavno nije način da u ovako teškom vremenu, ekonomskom i socijalnom, uvode se građanima Trebinja novi nameti, a ponovit ću da budžet grada Trebinja uredno snabdjeva i daje naknadu nadležnom preduzeću iz svog budžeta da održava te javne površine i to je potpuno bespotrebna stvar. Odlukom o grobljima i pogrebnoj djelatnosti između ostalog utvrđuju se uslovi za izgradnju grobalja, grobnica i spomenika, izgradnju mrtvačnica i hladnjača na grobljima kao i kremiranje posmrtnih ostataka te prenos posmrtnih ostataka sa groblja na groblje. Igra Plavi kit u kojoj se djeca pozivaju na samoubistvo stigla je i u Bosnu i Hercegovinu. Pojavom tableta i pametnih telefona mlada populacija je sve ugroženija. Upravo iz ovog razloga u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj održano je predavanje o opasnostima i posljedicama koja ova aplikacija nosi sa sobom. Igra Plavi kit u kojoj se djeca pozivaju na samoubistvo daleko je od internet šale i što je najgore došla je i do Bosne i Hercegovine. Na sreću nije zabilježen ni jedan slučaj samoubistva ili povređivanja na području Republike Srpske. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske širom naše zemlje sprovodi akciju razvijenja svijesti kako kod mališana, tako i kod roditelja o mogućim posljedicama ukoliko njihovo dijete bude žrtva ove igrice. Danas, odnosno unazad mjesec dana, imamo malo predavanje koje je inicirano aktuelnom problematikom, a to je
javnosti malo eksponirana, to je ona aplikacija Plavi kit. Govorimo im o pravilnom ponašanju na Facebooku, na drugim društvenim mrežama, kako inače na internetu da se ponašaju i u suštini sve ono što njihovu virtuelnu egzistenciju ugrožava, govorimo kako da to spriječe da bi eventualno unormalili svoje ponašanje. Na internetu su svi ugroženi. Djeca možda najviše zato što ne znaju kako da se zaštite, ne znaju koje opasnosti vrebaju, ali generalno i odrasli su ugroženi od tim istim opasnostima kao i omladina. Psiholozi smatraju da je autor ove igrice očigledno psihopata koji je sebi umislio da treba da izmijeni svijet koji postoji, svijet u kome živimo. Mališani osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj kažu da su čuli za ovu igricu i da znaju kako se igra. Čula sam za igricu Plavi kit, drugovi su mi rekli. U njoj je, kao imate 50 zadataka, i na kraju igrice kit umire. I onda kao neki Rusi vas zaprati na Instagramu i on vam to pošalje. I posle toga on vama daje 50 zadataka, na primjer da uzmete nož, da ucrtate na ruci plavo kita, a na kraju se ubijete, da kradete roditeljima pare iz novčanika i tako. Čula sam za ovu igricu i mislim da ne treba da se igra zato što tu ima i ti opasni zadaci. I onaj, znam isto da dovodi djecu do opasnosti i tako. Zavisnici od video igrice, takozvani gejmeri, povlače se u sobu i prekidaju kontakt sa prijateljima. Konkretno, kada se radi o igrici Plavi kit, ukoliko roditelji redovno prate aktivnost djeteta na računaru, mogu da utvrde da je došlo u kontakt sa smrtonosnom aplikacijom. Četvrti po redu sajam bilećkih proizvoda i stvaralaštva održat će se i ove godine 17. i 18. juna. Tokom dva dana trajanja ove sada već tradicionalne manifestacije planiran je niz različitih sadržaja. Opština Bileća i ove godine organizuje četvrti po redu sajam bilećkih proizvoda i stvaralaštva. Kao što je već poznato, organizatori se trude da se sajam organizuje u vrijeme okupljanja bivših pitomaca. Ove godine to su 17. i 18. jun. To je vrijeme okupljanja bivših pitomaca Šopa koji dolaze u Bileću 16. juna i tu su sa nama na druženju 17. na otvaranju sajma i ostaje još 2-3 dana. Ove godine pripreme su krenule nešto kasnije, ali ekipa koja organizuje ovu manifestaciju je uhodana i nadaju se da će sve biti spremno na vrijeme. Polako nam stižu prijave za sajam, do sada imamo nekih oko 60-70 prijavljenih učesnika, s tim da smo kontaktirali druge učesnike koji će se danas u toku dana ili sutra da predaju svoje prijave, a krajnji rok za prijavu je 9. jun, znači to je petak, s tim što organizacioni odbor zadržava pravo da može i naknade prijave da uvrsti u taj izlagački prostor. Sajam će imati bogatu gastronomsku ponudu. Ove godine će biti dosta proizvođača slow food hrane. To je spora hrana, tradicionalna zdrava hrana koja je karakteristična ne samo za Bileć, znači imat ćemo i proizvođače te hrane iz cijele ove regije, uključujući i Federaciju i Trebinje i Foču i Nikšić i ove sve ostale okolne gradove. U okviru sajma održava se i cicvarijada. Ove godine to je treća po redu cicvarijada i do sada se prijavio veliki broj učesnika. Prijave traju sve do početka same manifestacije, u stvari do dan prije. Mi već sad imamo potvrđenih 10 učesnika, znači među kojima su i turističke organizacije Kozarske Dubice, turistička organizacija Vrnjačka Banja, turistička organizacija Aleksinac i veliki broj restorana iz naše regije. Na osnovu prethodnih iskustava, sajam i posjeta pitomaca mnogo doprinose razvoju turizma Bileće, jer je to prilika da gosti obiđu sve ono što Bileća i okolina nude i da ta iskustva prenesu zemlje iz kojih dolaze. U potrazi za poslom, mladi iz Republike Srpske najčešće odlaze van granica naše zemlje. Po Austriji, Švedskoj i dalje obično rade fizičke poslove, kao što su građevina, utovar, istovar za velike privatne firme. Unutar naših granica za njih, kažu, posla nema. I dok mladi traže lakšu zaradu, stari zanati u Trebinju polako izumiru. Rijetki su oni koji će popraviti cipele ili očistiti dimnjak za dnevnicu manju od 20 konvertibilnih maraka. Jovo Bališ Trebinjske dimnjake čisti već 30 godina. Davne 88. bio je jedini registrovani dimnjačar u gradu Podnoleotara.
Do danas priča, mnogo toga se promijenilo u njegovom poslu. Prije rata se znalo da se ništa nije moglo raditi bez žiroračuna i bez pečata. Danas je sve, kaže, ko šta uhvati. Uvijek je u Trebinju, na moju žalost, je bio sezonski, odnosno kampanjski posao. Radilo se recimo zimi, oktobar, pa januar, eventualno februar. A ovo ostalo je pauza, znači nema niti neko zove, niti ono, jednostavno sjedi kući i čeka da te neko pozove. Što je jedna vrlo loša stvar za mene. Za 30 godina cijena čišćenja dimnjaka kretala se od 5 do 20 maraka, kolika je i danas. Pa cijenja se mijenjala od nekih 5 maraka, koliko se sjećam kad sam počeo tek da radim 88. 9. izašla je na 20 maraka. To su ove privatne kuće nas prati to. Ali tada recimo za ti 20 maraka ja sam mogao da kupim, primjer samo govorim, 2 šteke sarajevske drine. A 2 šteke sarajevske drine su danas 70 maraka, a cijena u džaka je ostala ista. Milovan Antunović svoj zanat gaji još od 76. godine. Za to vrijeme popravio je ni sam ne zna koliko pari obuće. Ko zna raditi od ovog posla, kaže, može živjeti. Ima posla dosta dovoljno, tako da se može raditi. Onda još da su ti državni nameti, opštinski, malo manji, da oni imaju tu sluha ko što nemaju, da smanje te dažbine i tako. I onda da hoće neko i da to uči. Ni ovo ni Milovan za ovoliko godina rada još nisu imali slučaj da je neko od mladih ljudi bar pitao da ih poduče svom zanatu. Mladi bi htjeli brzo i lako da zarade, ali od toga kažu nema ništa. Ja sam učio 3 godine i kad sam završio zanat isto nisam mnogo znao. Ali znanje se stiče kroz rad, kroz praksu, kroz... Ja sam radio tamo u ortopedskom preduzeću gdje se pravila cipela, gdje se je krojila cipela, tako da sam ja prošao te sve faze što su te me zanatu mogla naučiti, ja sam naučio. Momci su danas zainteresovani neki na brzinu, neki lagani posao, snalaze se kako se ko snalazi. A inače što se tiče da ikad, iko za sve ove godine došao da me pita, da ga obučim ili ono, da ga naučim da radi, ne, nije niko. I ovo dodaje da raditi može još od 5 do 6 godina i pita se da li će grad, kada on ode, ponovo tražiti nekoga sa strane, kao što je to i prije njega bio slučaj. U osnovnoj školi Risto Proroković u Nevesinju upriličena je svečanost povodom dana učeničkih postignuća. Priređen je kulturno-zabavni program, proglašen đak generacije i prezentovani rezultati učenika ostvareni tokom školske godine. U dvočasovnom programu učenici matične škole i područnih odjeljenja pred nastavnicima i roditeljima pokazali su raskoš talenta, stvaralaštvo i rezultate u nastavnim, muzičkim i sportskim aktivnostima. Recitovanjem, glumom i pjesmom pokazali su svestranost i posvećenost nastavnika da kroz razne sekcije bruse mlade talente. Ovogodišnja generacija svršenih osnovaca jedna je od najuspješnijih u istoriji škole, budući da je čak 21 učenik stekao diplomu Vuk Karadžić. Cijenjeno školsko priznanje zaslužili s odličnim uspjehom iz svih predmeta tokom osnovnog obrazovanja i primjernim vladanjem. Za đaka generacije proglašen je Danilo Cvjetić, koji je u protekloj školskoj godini bio briljantan na takmičenjima iz informatike i matematike. Čestitke najboljim učenicima uputila je direktorica škole Mara Šaran. Ona izrazila zadovoljstvo postignutim uspjesima učenika, ali i trudom nastavnika. Trudit ćemo se da nastavni proces bude još kvalitetniji, da unaprijedimo sve aktivnosti u školi i da svakom učeniku pružimo što više znanja i zadovoljstva tokom osnovnog obrazovanja, poručila je Šaran dodajući da je cilj škole da ima srećnu i zadovoljnu djecu. U osnovnoj školi Risto Proroković u školskoj 2016-2017. godini nastavu pohađa 1105 učenika. Obrazovni proces organizovan je u centralnoj školi i 10 područnih škola, u 12 objekata i 67 odjeljenja. Sedmi put za redom u Bileći se organizuje muzička manifestacija Lipa Fest. Ove godine za 3 noći festivala na obalama Bilećkog jezera nastupit će Divlje jagode, Alisa Osvajači kao i druge muzičke grupe iz regiona. Festival se organizuje uz podršku turističke organizacije i opštine Bileća.
Sedmi po redu Lipa Festi ove godine će na obalama Bilećkog jezera ili, kako to Bilećani vole da kažu, kod muzeja okupiti poznate rock grupe. Iz godine u godinu na ovom festivalu učestvuju poznati bendovi, a organizatori sigurni da će ove godine festival biti najbolji do sada. Što se tiče samog festivala, mislimo da smo postigli cilj, da smo ove godine organizovali, da ćemo organizovati najbolji festival do sada i da nam je čast što nam je najveća zvijezda ovoga festivala Divlje jagode. Trudili smo se i prethodnih godina da ih dovedemo, ali nažalost nismo mogli, sad su se kockice poklopile i u četvrtak 10. augusta će biti glavna grupa Divlje jagode. Drugog festivalskog dana nastupit će Alisa, trećeg dana Osvajači. Nastupit će i pred grupe Krugovi u žitu i Pool Fiction, a organizatori su odlučili i ove godine dati priliku nekom od mladih bendova da se prijavi i dobije šansu da nastupi kao predgrupa. Daćemo šansu nekom mladom bendu koji ćemo raspisati konkurse koji počinje od danas i trajaće do 1. augusta. Na taj način što će moći oni svoje dve pjesme da pošalju na našu mail adresu kbcbilecamonkey@gmail.com i to ćemo, isto će biti propraćeno u medijima i onda ćemo na taj način odlučiti do 1. augusta koji će to bend biti i koji će nastupiti. Ciljna grupa ovog festivala su mladi iz čitavog regiona, prije svega Hercegovine, Republike Srpske, Srbije, Crne Gore i Mađarske. Jedna ovakva manifestacija upotpunjuje turističku ponudu Bileće i ona se, prema riječima direktora turističke organizacije ove opštine, već pozicionirala na turističkoj mapi manifestacionog tipa Republike Srpske. Posjećenost ove manifestacije je do sada bila na zavidnom nivou, to je prethodnih godina za tri večeri bilo oko 8000, mi sada očekujemo i veći broj posjetilaca. To su domaći i strani turisti koji se zadržavaju u našoj opštini i na taj način sama manifestacija doprinosi razvoju turizma opštine Bileća. O ozbiljnosti festivala govori činjenica da će ove godine biti organizovan seminar radnog naziva Porodica osnovni temelj svakog društva, gdje se prije svega želi ukazati na lošu sliku nataliteta na našim prostorima. Prvi dan tema će biti natalitetna politika opštine Bileća, Hercegovine i Republike Srpske. Drugi dan će biti sprečavanje nasilja u porodici i zbrinjavanje žrtava nasilja i 12. i 8. mislimo kao čitav će dan proteći jer je to i dan mladih i tad će biti tema dan mladih, uloga mladih u društvu u porodici. Ulaz na festival je besplatan, a bit će kutija za dobrovoljni prilog gdje će se prikupljena sredstva uplatiti za izgradnju sigurne kuće u Trebinju. Lipa Fest se neće odgađati u slučaju loših vremenskih uslova, nego će biti premješten u Dom kulture Jefto Dedijer. Biće obezbjeđen besplatan kamp za goste sa strane i to u Domu izviđača na Bijeloj Rudini, a organizatori će se pobrinuti da im obezbjede turistički obilazak Bileće i Trebinja. Dovoljno razloga da 10., 11. i 12. avgusta budete dio ove velike manifestacije u Bileći. U nastavku Hronike Hercegovine slijedi meteo izvještaj. Hvala vam na pažnji. Do gledanja. U Republici Srpskoj tokom dana prijatno toplo vrijeme uz dosta sunčanih perioda i malu do umjerenu oblačnost. Nešto oblačnije na istoku, a na jugu pretežno sunčano uz dnevnu temperaturu vazduha od 22 do 26 stepeni, na jugu do 29 u višim predjelima od 16 stepeni. Sutra ujutru vedro i malo svježije, oko rijeka na istoku ponegdje prolazna magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplo vrijeme. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 13, na jugu do 17 stepeni. Najviša dnevna temperatura od 25 do 32, u višim predjelima od 20 stepeni, saopšteno je iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske.